U nacrtu idejnog rešenja za rekonstrukciju kompleksa Bela Mačka u Pirotu, gde će biti muzej ćilimarstva, predviđena je rekonstrukcija i izgradnja 4 objekta. Prvi objekat, to je reprezentativni objekat Konaks, koji je svojevremeno služio za konačište turskih begova. On će upravo biti primarni objekat i služit će promociji pirotskog ćilima. U njemu će se naći eksponati pirotskog ćilima, kako u prizemlju, odnosno u podrumskim prostorima, tako i na spratu. U tom drugom objektu, u podrumskim prostorima, uradit će se sala negde oko 66 kvadrata za 30 mesta za kulturno-umetnička dešavanja. U trećem ekonomskom objektu bit će smeštena radionica za izradu pirotskog ćilima, a četvrti objekat je ambar koji će biti natkriven, ali otvoren i služit će za prijem posetioca. Ono što je značajno jeste da će rekonstrukcija biti urađena po preporukama i zahtevima Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Tako će kompleks Bela Mačka posle obnove zadržati svoju autentičnost. To će biti tradicionalni materijali. Naprimjer, neće se objekat malterisati malterom, već je blatom i tako dalje. A također mi smo u međuvremenu preko odeljenja za urbanizam zatražili od Niškog zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša da uklonimo ovaj objekat. On će se ukloniti pod nadzorom njihovih stručnjaka i ovi materijali koji mogu da se sačuvaju mi ćemo da deponujemo i kasnije da vratimo u objekat prilikom njegove izgradnje. Na nacrt idejnog rešenja date su sugestije. Na osnovu datih sugestija nacrt idejnog rešenja će biti izmenjen i dostavljen gradskoj upravi na saglasnost. Do avgusta bi trebalo da se završi idejni projekat za rekonstrukciju kompleksa, kada će se znati i predračunska vrednost radova.